konferencija klubova Potiske međuopštinske fudbalske lige održana je tokom proteklog vikenda u restoranu na stadionu fudbalskog kluba Oblić u Novom Kneževcu. Dnevni red se sastoji od 4 tačke: izveštaj komesara takmičenja, izveštaj komesara suđenja, odluka o kalendaru takmičenja za prolećni deo takmičarske sezone i pitanja i predloga. Komesar takmičenja Nikola Novičić rekao je u razgovoru da se u nastavku sezone očekuje podizanje nivoa organizacije utakmice na viši nivo zbog brojnih propusta tokom jesenjeg dela sezone. Jesenji deo prvenstva je po meni ne baš najbolje. Bilo je dosta nediscipline, bilo je dosta propusta u organizaciji utakmica. To moramo ispraviti prema zakonu i prema pravilniku Fudbal Saveza Srbije i prema zakonu o sportu. Moraju službena lica da rade svoj posao kako valja, moraju organizatori, pogotovo organizatori utakmica moraju biti na nivou da se ne bi dešavale negativnosti koje mogu čak igrače da budu kaženi sportskim putem, nego čak da idu i po sudovima, kao što imamo već primjera, tako da ćemo gledati da od naredne sezone to ukažemo klubovima, a da posle i čak kaznene mere možda malo i podignemo. Konferenciji su prisustvovali predstavnici klubova iz Jale, Majdana, Banatskog Aranđelova, Podlukanja, Novog Kneževca, Kanjiže, Sanada, Čoke. Trener fudbalskog kluba Jadran Svetozar Živanović Sanada istakao je u razgovoru da je njihov klub spreman za nastavak sezone, gde prvu utakmicu igraju gostima u Majdanu protiv fudbalskog kluba Tromeđa. Fudbalski klub Jadran se pojačao sa 4 nova igrača. Dvojica smo doveli iz većeg ranga. Smatram da smo mnogo jači nego na polu sezonu. E sad, rezultati, to će doći sami. Treniramo koliko možemo, koliko smo u mogućnosti. Odaziv igrača je solidan. Nadamo se da ćemo se malo koji lestvicu popeti prema vrhu i eto. Kako ste završili ovu sezonu? 11. smo. Tokom prolećnog dela sezone planirano je da se odigra 11 kola. Za vikend koji je pred nama planirano je prvo kolo nastavka sezone u kojem Novokneževački Obilić gostuje ekipi Slavija iz Banatskog Aranđelova.